Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak. Ovo su vijesti dana. Zabranjen rad diskoteka i noćnih klubova do 2. avgusta, predviđeno novim epidemiološkim mjerama, od tada i u ostale ugostiteljske objekte, samo uz uslov. Ugostitelji nezadovoljni građani smatraju da su diskriminatorski. U cijelosti vakcinisani ili su dobili prvu dozu vakcine, ili posjeduju negativan PCR test, ili posjeduju dokaz da su preboljeli koronavirus. Sam je možda mjera pretjerana s obzirom na podatke koje prikazuju javno. Niko iz vlasti nije umiješan u problem šverca cigareta, kazao vršilac dužnosti direktora uprave policije Zoran Brđanin na odboru za bezbjednost, od kog je većinom dobio podršku da i zvanično bude naimenovan za poziciju direktora te institucije. Tačno je da je registrovan i da je prijavljena krađa tih cigareta. I to je ono jedino što je za sada tačno. Zbog spornih naimenovanja direktora škola, ministarka prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesna Bratić biće saslušana 30. jula pred Skupštinskim odborom za prosvjetu. Inicijativu podržala opozicija i poslanica URE. Nije tehnička stvar. Kada razriješite, to je moje uvjerenje, a vrijeme će pokazati jesam li u pravu, svih preko 250 direktora obrazovnih ustanova na nezakonit način. Kuba osudila neosnovane sankcije koje je Vašington najavio protiv kubanskog ministra odbrane. Iz SAD-a odgovaraju. Ovo je samo početak i nastavit ćemo da kažnjavamo pojedince odgovorne za ugnjetavanje kubanskog naroda. Svečano otvoreno olimpijske igre u Tokiju, crnogorsku zastavu nosili Draško Brguljan i Jovan Karadičević. Sjutra sunčano i toplo uz povremenu oblačnost do 35 stepeni. Još 64 osobe zaražene su koronavirusom, dok preminulih u posljednja 24 sata nije bilo. Saopšteno iz Instituta za javno zdravlje, trenutno aktivni slučajeva je 528, dok su od početka epidemije preminulo 1624 pacijenta. Usled promjene epidemiološke situacije u Crnoj Gori, do 2. avgusta zabranjuje se rad noćnih klubova i diskoteka, kako na otvorenom, tako i zatvorenom prostoru. To je predviđeno novim epidemiološkim mjerama. Ukoliko situacija bude povoljnija, od 2. avgusta ponovo će im biti omogućen rad, ali samo za one koji su vakcinisani, posjeduju PCR test ili posjeduju dokaz da su preboljeli koronu. Detalje ima Sanja Marković. Iako je epidemiološka situacija u Crnoj Gori i dalje dobra i stabilna, ipak poziva na oprez, kazao je direktor Instituta za javno zdravlje Igor Galić. Novim mjerama je dodaje predviđena zabrana rada noćnih klubova i diskoteka kako na otvorenom, tako i u zatvorenom prostoru. Očekujemo da će noćni klubovi i diskoteke, ukoliko epidemiološka situacija bude povoljnija, od 2. augusta ponovo početi da rade, ali samo za one koje su u cijelosti vakcinisani ili su dobili prvu dozu vakcine, ili posjeduju negativan PCR test, ili posjeduju dokaz da su preboljeli koronavirus. Zabranjene su i žurke, te muzički festivali, ali i masovna okupljenja u zatvorenom prostoru. On je kazao da će od 2. avgusta boravak u unutrašnjem prostoru ugostiteljskih objekata biti omogućen samo onima koji ispunjavaju iste uslove. Ni u jednom od ovih slučajeva ne prihvataju se ni brzi negativni antigenski testovi, dakle antigenski testovi uopšte, niti test na antitijela. Podsjećamo da je izvođenje muzike uživo unutar ugostiteljskih objekata zabranjeno od ranije i zahtijevamo dosljedno poštovanje ove mjere. Muzika uživo može da se izvodi na baštama terasa i lokala na otvorenom do ponoći uz dosljedno poštovanje svih ostalih epidemioloških mjera. Ukoliko se, kako je kazao, nastavi trend probijanja termina i izvođenje muzike uživo unutar ugostiteljskih objekata, sa kažnjavanje će se preći na totalnu obustavu i zabranu izvođenja i emitovanja muzike uopšte. Još jednom molimo da se propisane epidemiološke mjere beskompromisno poštuju kako bismo izbjegli dalja još obimnija ograničavanja.
U tom smislu posebna odgovornost ima Uprava za inspekcijske poslove. Podsećamo da na osnovu Zakona zaštiti stanovništva zaraznih bolesti, između ostalog, ima zakonsko utemeljenje da zatvara objekte koji krše mjere od 3 do 30 dana. VD direktora Uprave za inspekcijske poslove Ilir Harasani kaže da mjere nisu povoljne za ugostitelje, ali da su vođeni politikom da je zdravlje najbitnije. Upozorava da će inspektori kontrolisati poštovanje, dodajući da je najteža situacija u Budvi. Moramo sačuvati ovu turističku sezonu koja počela je, ali špic sezone je već uglavnom sad počeo. Kao što znate, avgust je najglavni mjesec turističke sezone i taj mjesec moramo sačuvati kao tako. Što se tiče Uprave za inspekcijske poslove, kontrole će se vršiti po sada novim mjerama. To znači da će se kontrolisati svaka diskoteka na otvorenom i zatvorenom, da li ista ne radi. Također kontrolišat ćemo mjere koje su već na snazi bile i prije današnjeg dana. Galić je kazao da u Crnoj Gori boravi preko 100.000 turista, od kojih je 11.450 testirano. Svega 153 je bilo pozitivno i svi su propraćeni. Galić je još jednom pozvao građane da se vakcinišu protiv koronavirusa. Uvođenje restriktivnih mjera i to u špicu turističke sezone u velikoj mjeri utiče na njen dalji tok, kaže za Novu M Ranko Jovović, predsjednik odbora Udruženja turizma i ugostiteljstva Privredne komore. Time se, kaže, šalje loš signal turistima koji su planirali dolazak u Crnu Goru, budući da ne znaju šta mogu da očekuju. Ugostitelji su, kako su nam kazali, dovedeni u nezavidan položaj. Kako komentarišu nove mjere, pitali smo i građane. Tamo kada su pomislili da bi mogli konačno ispeglati minus od prošle godine, ugostitelji su ponovo dovedeni pred svršen čin. Novim mjerama Ministarstva zdravlja i Instituta za javno zdravlje ugostitelji se dovode u nezavidan položaj, kaže za Novu M Ranko Jovović, predsjednik odbora Udruženja turizma i ugostiteljstva Privredne komore. Nove mjere će, kako dodaje, direktno uticati na turističku sezonu, budući da turisti ne znaju kako će se odvijati njihov odmor u Crnoj Gori. Ugostitelji sektora noćnih klubova i diskoteka su zaposlili radnike i angažovali resurse kako bi što bolje zadovoljili potrebu gostiju, da bi im se sada zabranio rad, čime ostaju bez prihoda, dok im troškove niko neće nadoknaditi. Apel da se preispitaju mjere, da vidimo može li se pronaći neko drugo rješenje. Najgore je moguće da se zatvore sad u ovom momentu gdje imate i zaposlene i ljudi su i nabavku izvršili svih onih stvari koje su neophodne, ugovorili gostovanja, treba neko sa sve to da plati. Nove mjere su direktan atak i na budžet građana, budući da od 2. avgusta da bi ispijali kafu ili ručali u nekom restoranu morate imati PCR test ukoliko niste vakcinisani, a koji za naše državljane nije besplatan, poput nekih evropskih zemalja kao što je Njemačka. U ovoj zemlji, na primjer, na svakom ćošku je građanima dostupno besplatno testirati se i kroz 20 minuta imate gotov test sa kojim ulazite u restorane. 49 eura košta PCR test u Crnoj Gori, u kojoj je prosječna plata nešto preko 500 eura. Jovović apeluje da se što više turističkih poslenika i građana Crne Gore ipak vakciniše i poštuju mjere kako bi sezona mogla da se odvija nesmetano, a da nadležni podhitno preispitaju mjere. Da svi izađemo u susret što vi boljem, da kažemo, boljoj sezoni i da pokušamo još jednom da svi razmislimo da li su ove mjere dobre u ovom trenutku i da probamo da preispitamo i da apel da poštujemo mjere koje smo ranije imali, a da svakako ne zabranjujemo rad noćnih klubova koji su na ivici egzistencije. Budvanski ugostitelj Zoran Radović mišljenja je da i mjere nikako ne idu na ruku, te da je od početka pandemije ugostiteljstvo grana koja je najviše pogođena. U Crnu Goru može da uđe svako bez ikakvih ograničenja. Mi moramo da se pridržavamo mjera, da nosimo maske, držimo distance i tako dalje. Čak i od 2. augusta po novim mjerama neće moći da u zatvoreni prostor ulaze i rade oni koji nisu vakcinisani i tako dalje. Znamo da je sezona u punom jeku i mislim da to nije u redu da se donose ovakve mjere, jer sa ovim novim mjerama trpimo i mi i država i veliki broj radnika. Zato se, kaže Radović, mora pronaći drugo rješenje uz naglasak da je zdravlje najvažnije. Mi moramo od nečega da živimo i da prehranimo svoje porodice, tako da smo dovedeni u vrlo nezgodan položaj. Nećemo baš to tako prepustiti slučaju. Borit ćemo se sigurno svim pravnim sredstvima i do kraja istrajati u tome sigurno. Pa ma kakve posljedice snosili, jer ovo su, znate sami, teška vremena, teško se živi, sezona kratko traje. Većina građana koje smo anketirali smatraju da će nove mjere veoma loše uticati na ekonomiju Crne Gore, te da su diskriminatorske.
Sam je možda mjera pretjerana s obzirom na podatke koje prikazuju javno, tako da ili da nam onda dostave prave informacije, da imamo legitiman razlog za zatvaranje, ili da otvore. Diskriminacija naroda. Ljudi koji žele da jednostavno žive normalno, bez obzira na sve te gluposti. Po meni to su gluposti. Znači, ako si vakcinisan ili nisi, nema potrebe neko diskriminiše, da li možeš ući ili ne. Mene žao vlasnike tih klubova i podržavam da mladi onaj, ali mladi ne shvataju situaciju da smo u krizu, čitav svijet. Jednostavno, trebalo bi da se vakcinišu i da smo svi mi mirni. Apsolutno se slažem sa tim da treba da se pridržavamo mjera prije svega. Mi smo jako jedno neodgovorno društvo. Kakve god mjere da se postave prije svega, mi ništa to ne poštujemo. Ugostitelji nezadovoljni novim epidemiološkim mjerama vjeruju da će nadležne zdravstvene institucije pronaći bolje rješenje kako bi iz veoma teške ekonomske situacije sa što manjim posljedicama dočekali jesen i zimu. Nakon negodovanja više privatnih klinika zbog isključivanja iz mreže zdravstvenih ustanova, oglasila se ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović, poručuje da će se ugovori sa privatnicima u buduće sklapati samo na osnovu javnog poziva, te da su prijetnje, kako kaže, uzaludne. Dodatno motivišu i dokazuju da smo na pravom putu da sačuvamo i javno zdravlje i javni zdravstveni sistem, naravno u saradnji sa privatnicima, koji ne traže veze, već su spremni da se takmiče na tržištu i da se izbore za svoje mjesto. U narednim minutima ostale teme. Niko iz vlasti nije umiješan u problem šverca cigareta, kazao je vršilac dužnosti direktora uprave policije Zoran Brđanin na Odboru za bezbjednost, od kog je većinom dobio podršku da i zvanično bude naimenovan na poziciju direktora te institucije. Na najave lidera, jednog od lidera DF-a Milana Kneževića, da će taj blok nezadovoljan djelovanjem premijera u septembru organizovati proteste, Brđanin kaže da će reakcija policije biti isključivo u skladu sa zakonom. Na odboru je bilo riječi o slučaju u Kandić. Niko iz državnog vrha na osnovu policijskih saznanja nije umješan u šverc cigareta, saopštio je vršilac dužnosti direktora uprave policije Zoran Brđanin pred Odborom za bezbjednost i odbranu. Komentarišući izjavu potpredsjednika vlade Dritana Abazovića, koji je kazao da su cigarete koje su zaplijenjene u Bosni i Hercegovini ukradene 10. jula iz hangara u slobodnoj zoni Luke Bar, Brđanin navodi da za to trenutno samo postoji sumnja. Tačno je da je registrovan i da je prijavljena krađa tih cigareta. I to je ono jedino što je za sada tačno od navoda koji ste vi imali. Sve ostalo, to je jedino što je tačno. Način na koji je ona izvršena, da li se ona stvarno dogodila, da li je ona fiktivna ili nije, da li su ove cigarete s kojima smo mi u komunikaciji intenzivno sarađujemo sa nadležnim organima, kako carine, tako i policije, o tome će odbor svakako biti informisan. A ako premijer Krivokapić nastavi da ignoriše činjenicu da 27 poslanika zahtjeva novu vladu, Demokratski front će, kazao je predsjednik odbora i jedan od lidera DF-a Milan Knežević, izaći na ulice. Vjerovatno u septembru mjesecu organizujemo proteste protiv ovakvog jednog poimanja i demokratije i doživljaja svega onoga što je na spoljnom i unutrašnjem planu realizovano, to jest bolje reći nije realizovano. I zato vas ja i pitam kako će policija reagovati kad Demokratski front zajedno sa narodom krene da vraća loptu sa Petra. Ukoliko ta okupljanja budu mirna, ukoliko ona budu u skladu sa zakonom javnim okupljanjima, reakcija policije ne može biti nikako drugačija i isključivo će biti u skladu sa zakonom. Poslanik DPS-a Predrag Bošković optužio je Brđanina da je policija za vrijeme patriotskih skupova nelegalno pravila spiskove učesnika. Osvrnuo se i na slučaj Kandića. Tu ste, makar sudeći po onome što je ministar Sekulović saopštio na kontrolnom saslušanju, pogrešno informisali resornog ministra, pa je resorni ministar saopštio da nije bilo neko pijanstvo, a na kraju je utvrđeno veštačenje da je dotični službenik imao preko 1,5 promila alkohola u krvi. U tom trenutku početna informacija je bila da gospodin Kandić nije vozač, ja se kao vozač prijavilo drugo lice. Ja se dobro sjećam
da sam rekao da su to početne informacije i onda se pojavilo pitanje da li može doći do prikrivanja političkog uticaja na taj čitavi postupak. Na predlog vlade da bude naimenovan za direktora uprave policije, Brđanin će dobiti podršku Demokratskog fronta, Socijaldemokrata, Socijalističke narodne partije, Socijaldemokratske partije, Demokratske Crne Gore i Bošnjačke stranke. Iz najjače opozicione partije, DPS-a, bili su uzdržani. Odbor za bezbjednost i odbranu podržao inicijativu poslanika SDP-a Raška Konjevića o saslušanju premijera Zdravka Krivokapića, šefa Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejana Vukšića, specijalnog državnog tužioca Milivoja Katnića i VD direktora uprave policije Zorana Brđanina. Saslušanje će se održati 30. jula. Politička želja za borbu protiv organizovanog kriminala i svih oblika mafije, a duvanska mafija je vjerovatno finansijski najsnažnija u državi, ne traži samo političku podršku, kazao je potpredsjednik vlade Dritan Abazović u Skupštini odgovarajući na poslaničko pitanje. Kako je naveo, mora se usvojiti zakon o porijeklu imovine da bi se problem šverca cigareta do kraja riješio. Tržište cigareta u Crnoj Gori je između 30, 35 i 40 miliona eura u zavisnosti od turističke sezone. To je ono što mi direktno gubimo zato što se prodaju cigarete bez akciznih markica i država od toga ne profituje. Ne pravi profit. Ostalo je švercko ide van granica naše države i po njihovim procjenama 20% ukupno švercovanih cigareta na području EU zemalja i Velike Britanije prolazi kroz Crnu Goru. Ako mi želimo da budemo švercerska destinacija, ja to ne želim. Ako treba za to da se plati velika cijena, da Crna Gora izađe iz takvih kanđi, ja sam spreman da je platim. Ono što ja apelujem na sve poslanike, što molim sve poslanike, što je glavna stvar da bismo dokazali šverc cigareta, jeste da u septembru ili oktobru osvojimo zakon o porijeklu imovine. Zašto? Zbog falsifikovanih papira. Za šverc cigarete nije kriva Luka Bar, već pojedinci koji švercuju i koje bi trebalo uhapsiti, poručuje lider PZP-a Nebojša Medović na preskonferenciji, dodajući da se Crna Gora nalazi u tragikomičnoj situaciji jer nije demontirala stari režim niti uspostavila nove institucije. Kaže i da je ponovo dokazano da je bio u pravu kada je govorio o švercu cigareta, ali da sada treba otkriti koji iz vrha vlasti učestvuje u tim radnjama. Poštovani građani, vidjeli ste još jednom da je ono što sam ja rekao čista istina, da je to pokazatelj kako bi ova vlada funkcionisala, da je Demokratski front u toj vladi u skladu sa izbornim rezultatima i sa vašom voljom koji ste glasali Demokratski front da se dese radikalne promjene, da se borimo protiv mafije, da se zaustavi šverc, da se gradi jedna pravna država Crna Gora i da se oni koji su pljačkali državu Crnu Goru pa i budžete Europske unije uhapse i privedu pravdi. Nažalost, imamo ovu slabu vladu, vladu koja je pod direktnim uticajem Mila Đukanovića, Demokratske partije socijalista i, nažalost, naše kolege iz vladajuće većine, prije svega Demokratska Crna Gora i URA, ne pokazuju još uvijek političku zrelost da dođemo do dogovora o formiranju nove vlade. Državljanin Albanije GL uhapšen je nakon što je policija pronašla oko 53 kg skanka u akciji u reonu mjesta Trabojin. Skank je, kako navode iz uprave policije, bio zapakovan u 58 pakovanja. Opojna droga je krijumčarena iz Republike Albanije u našu državu. O događaju je obaviješten državni tužilac i službenici sektora za borbu protiv organizovanog kriminala. Nakon šverca cigareta prelazimo na ostale teme. Ministarka prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesna Bratić bit će saslušana 30. jula pred Skupštinskim odborom za prosvjetu, nauku, kulturu i sport. Inicijativu za saslušanje poslanika SDA Damira Šehovića podržalo je 6 poslanika opozicije i poslanica URE Božena Jelušić. Detalje ima Kristina Bajić. Nakon višesatne rasprave glasovima opozicije i poslanice URE Božena Jelušić, Odbor za prosvjetu, nauku, kulturu i sport podržao inicijativu za održavanje kontrolnog saslušanja ministarke prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesne Bratić, koji je podnio predsjednik odbora Damir Šehović. On je u inicijativi naveo da su otvorene brojne kontraverze koje se, između ostalog, odnose na nejasnu odgovornost za izbor novih školskih, odnosno upravnih odbora. Nije tehnička stvar, kolega Milačiću, kada
razriješite, to je moje uvjerenje, a vrijeme će pokazati jesam li u pravu, svih preko 250 direktora obrazovnih ustanova na nezakonit način. Ja bih imao dosta toga da pitam, da vidimo ovo iskustvo ministarstva sa četiri ove komponente, prvo ne znam ko je to smislio, kojim planom. Još sam pod impresijom, moram reći, onog ljubljenja Kovčega u Trebinju. Ipak Lekić nije glasao za njeno saslušanje. Primarna odgovornost ministarke Bratić je što ne unapređuje obrazovni sistem, smatra i poslanica URE Božena Jelušić. Ja sam došla, razumije se, danas da podržim predlog za kontrolno saslušanje ministrice Bratić. I tome, između ostalog, jeste razlog smjena direktora, ali prije svega je razlog što ministarstvo ne odgovara osnovnim svojim nadležnostima u ovom trenutku. Ministarka Bratić je i dalje ministarka prosvjete, nauke, kulture i sporta samo zbog toga što je vi i dalje podržavate. Protiv saslušanja ministarke Bratić bilo i šest poslanika vlasti, jer saslušanje vide kao selektivnost i dvostruke aršine. Imamo želju da makar ja, zašto sam došao danas, da stanem u odbranu jedne osobe koja je očigledno žrtva, govorimo o Vesni Bratić, ja ću to reći zato što mislim da je to ipak u korijenu svega, koja je nakon ko zna koliko godina došla u resor koji je ključni resor za svaku zemlju, a to je prosveta. Takve iste napade ste imali i prema ministru Leposeviću. Dakle, nisu ovdje razlozi objektivne prirode, već čisto politički motivisani. Opozicija i dalje nastavlja sa jednom srbomržnjom. Za poslanike opozicije sve ovo je i očekivano. Vesna Bratić kao ministarka koja je jasno izrazila svoju pripadnost četničkoj ideologiji, zločinačkoj četničkoj ideologiji, radi samo ono što je njeno ideološko i političko ubeđenje. Na stranu ovo nezakonito, o čemu ste vi govorili, što je takođe skandalozno, to je dovoljan razlog da se podnese ostavka. Skupštinski odbor za prosvjetu, kulturu, nauku i sport obavit će 30. jula kontrolno saslušanje resorne ministarke Vesne Bratić na temu primjena nedavno usvojenih izmjena opšteg zakona o obrazovanju i vaspitanju u vezi sa imenovanjem vršilaca dužnosti direktora vaspitno-obrazovnih ustanova u kontekstu adekvatne pripreme za početak školske godine. Ukoliko ministarka prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesna Bratić ima dvojno državljanstvo, ima ga zakonito, jer je crnogorsko državljanstvo dobila pod posebnim povlašćenim uslovima na osnovu postupka koji je jasno preciziran zakonom, saopštio je ministar unutrašnjih poslova Sergej Sekulović u parlamentu. Što se tiče drugih poslanika, ministara i tako dalje, ja sad po sjećanju pričam jer je ovo već jedna druga tema. Gospodin Spajić nije među onim poslanicima, odnosno ministrima kojima su se poklapali oni podaci. Međutim, oni podaci nisu legitimni za ministarstvo. Za nas su legitimni samo zvanični podaci. I treće, pogrešna je percepcija javnosti da je gubitak crnogorskog državljanstva po sili zakona podrazumija automatsko gubljenje državljanstva u tom danu. Vodi se odgovarajući postupak gdje se omogućava stranci da se izjasni. Da ne bi došli u situaciju da oduzimamo državljanstvo, onda ga vraćamo prijemom jer su manje više to ljudi koji su stekli crnogorsko državljanstvo po osnovu prava krvi, odnosno po osnovu porijekla. Došli bi do jedne paradoksalne situacije. U svakom slučaju, dobro je da svi poštujemo zakone Crne Gore i ovo ministarstvo će raditi i radi, jer i radit će u budućnosti samo po zakonu, bez ikakve diskriminacije u odnosu na bilo kojeg građanina. Prelazimo na region. U Bosni i Hercegovini od koronavirusa preminule još dvije osobe, 36 novo zaraženih. Vakcinacija u BiH ne ide baš zadovoljavajućom dinamikom. Nadležni obećavaju da će stići veće količine doza vakcina protiv koronavirusa, a detalje imaju kolege sa N1 iz BiH. Ogorčenje, frustracija i strah. Pomiješanih emocija Vesna Ljegić prati proces vakcinacije u Bosni i Hercegovini. Građani nisu zaslužili, kaže ona, ovako jalov pristup vlasti u vrijeme krize, epidemije koronavirusa. Katastrofalno.
katastrofalno. Prvi put sam bila vrlo sretna, ponosna. Podsjetilo me na olimpijadu, savršeno organizirano. A onda poslije vidjeli ste i sami kako je bilo. Ja sam cijepljena oba puta, samo ovo šta nam naši tamo rade je stvarno katastrofalno. Sramotno je da ljudi moraju ići po drugim zemljama. Istu zamjerku ima i druga Sarajka, Darinka Zoranović. Federacija do sada nije nabavila ni jednu vakcinu, a realizacija kupovine od Kine se sedmicama iščekuje. No Darinka se brine da će doći do novog problema kada vakcine dođu. Treba se i djeca i sve bi trebalo radi zdravlja. Sad hoće li neće, ja govorim komšiluku, imam dosta, neće da se vakcinišu. Šta ćeš, ništa ti, to me ne možeš. Ja sad 27. idem, druga vakcinacija i tako. Dok jedan entitet nije direktno nabavio vakcine, drugi pak jeste. Republika Srpska je do sada kupila više od 200.000 doza cjepiva. Proces masovne vakcinacije teče, a sada su vakcinisani i pripadnici MUP-a ovog entiteta. Došao sam, vakcinisao se danas. Vakcinacija na dobrovoljnoj bazi. To sam radio prije svega da zaštitim sebe, svoju porodicu, kolege, građane. Ipak, broj vakcinisanih u oba entiteta je približan. Sa druge strane, iz Zavoda za javno zdravstvo Federacije poručuju da velike količine vakcina, samo što nisu tu. 500.000 cjepiva, znači imamo čvrste najave da ćemo vas moći vjerojatno idući tjedan sretnom viješću informirati i onda ćemo vas moći pozvati na neki drugi događaj, a ne ovdje. Ali ne mogu vam reći dok ne bude 1/1, što bi se reklo. No dok se iščekuju kineske vakcine, kao i one putem COVAX mehanizma, niz doniranih vakcina se nastavlja. Danas je Bosna i Hercegovina od Republike Slovenije zaprimila 48.000 AstraZeneca vakcina. Raduje me da donacija značajno dopunjava pošiljku materijalne pomoći Slovenije, Bosni i Hercegovini, koja je također na putu i sutra ću je formalno predati. Svjesni smo da potrebe i dalje ostaju velike, uključujući potrebe do zaštitnih sredstava. Više od pola miliona vakcina do sada je došlo putem donacija. Solidarnost će se sada pokazati i među entitetima, jer su iz RS-a najavili donaciju 15.000 vakcina Federaciji. Po informaciji koje mi imamo, da će biti prihvaćene, to je razgovor između premijera gospodina Radovana Viškovića i premijera Fadila Novalića, tako da vjerujem da će u narednim danima biti preuzete navedene količine vakcina. Iako su jalovost pokazali nadležni, poručuju epidemiolozi, građani nakon dolaska velikih količina vakcina trebaju pokazati sve suprotno, odnosno odgovornost prema društvu, te se vakcinisati nekom od dostupnih vakcina. Azur Delić, N1, Sarajevo. Zbog porasta broja novozaraženih u Hrvatskoj su uvedene nove mjere. Između ostalog uvodi se zabrana održavanja svih javnih događaja i okupljanja na kojima je prisutno više od 50 osoba ukoliko nemaju COVID potvrdu, a ukoliko imaju dozvoljeno je prisustvo 100 osoba. Pored koronavirusa u fokusu tamošnje javnosti je razmatranje ukidanja rada trgovine nedjeljom, a o tome kolege sa N1 iz Zagreba. Koliko često ministar gospodarstva citira Svetog Franju Asiškog? Počni od onog što je nužno, potom učini ono što je moguće i u konačnici ćeš učiniti i ono što je nemoguće. Posegao je ministar za izjavom sveca obrazlažući ideje zabrane rada trgovine nedjeljom, iako se vladajući zaklinju da njihova ideja nema veze sa željama katoličke crkve i iako je danas okrugli stol o tome organiziran na katoličkom sveučilištu. Možda ministar strahuje zbog prijašnjih iskustava. U dva sam navrata kao zastupnica u Hrvatskom saboru 2003. i 2009. godine predlagala izmjene zakona o trgovini. Nakon što su odredbe tog zakona prihvaćene zbog prigovora trgovačkih lanaca, Ustavni sud ih je stavio van snage. Naš Ustavni sud je jedna od odluka stavio vrlo jasno da se ne smiju zaprečavati slobode poduzetnicima, a na drugoj strani njemački Ustavni sud je istovremeno rekao da interes kapitala ne može biti iznad interesa radnika. A da se nezadovoljnici ni ovaj put neće predati tako lako, jasno je već danas. Ukoliko vlada bude inzistirala da se ide sa bilo kakvim neustavnim prijedlogom,
to će ponovo po treći puta pasti na Ustavnom sudu. A inače sam predlog je sulud, jer kao ok, evo mi smo zemlja koja se brine za radnike, za obitelj, za kršćanske vrijednosti, osim 16 tjedana u godini i nedjelju u godini kada je turistička sezona, kada nam je to turistička sezona bitnija. Ministar inzistira na tome da većina građana podržava zabranu rada nedjeljom. I anketa koju je za N1 provela agencija MASMI pokazala je takav rezultat. Pokazala je do duše i da je to tema najvažnija biračima s desnice. Vjerojatno se tu radi o dodvoravanju i crkvi, možda i sindikatima. A hoće li to negativno utjecati na gospodarstvo? Suprotstavljene strane ni tu se ne slažu. Kada je stožer civilne zaštite u stvari ograničio rad trgovina i kad je uveo slobodnu nedjelju, pokazalo se da se taj promet od nedjelje nije izgubio, nego se prelio na subote i na ponedjeljke. Postoji opasnost da se prelije i u susjedne zemlje i da se prelije i na internet, znači sve je veća internet trgovina. Ja jednostavno ne vjerujem da kad se smanji broj sati da se ništa neće promijeniti što se tiče potrebe za radnicima. Kritičari zakona poručuju da radnička prava trebaju štititi inspekcije, a da se rad nedjeljom koji nije neophodan treba obeshrabrivati obaveznim većim nagrađivanjem. U Austriji se drastično manje radi. Njihova dnevna satnica je kraća, tjedna satnica je kraća, ne rade nedjeljom, blagdanom i još uvijek Austrija nije propala. To su zemlje koje imaju nekoliko puta veći BDP po stanovniku i koje si jednostavno takve stvari mogu priuštiti. Ministra to ne brine. On je danas bio posebno nadahnut. Svjedoci smo i činjenice u posljednje vrijeme da čovjek često postaje rob rada, odnosno svoga posla, i polako gubi svoje humane vrijednosti. Za potporu saborske većine zabrani rada trgovina nedjeljom ne mora strahovati. A hoće li zakon završiti na Ustavnom sudu i hoće li ovaj puta preživjeti, to tek trebamo vidjeti. Domagoj Novokmet, N1 Zagreb. Kuba je osudila sankcije koje je Washington najavio protiv kubanskog ministra odbrane i poručila SAD-u da se bave policijskom represijom i nasiljem na svojoj teritoriji. Toplotni talas u jednoj od najhladnijih oblasti na svijetu izazvao šumske požare. Sjedinjene Američke Države uvele su niz sankcija višem kubanskom bezbjednosnom zvaničniku i jedinici specijalnih snaga Ministarstva unutrašnjih poslova zbog navodnih kršenja ljudskih prava prilikom suzbijanja antivladinih protesta ovog mjeseca. Taj potez označava prve konkretne korake administracije američkog predsjednika Josepha Bidena da izvrši pritisak na kubansku vladu. Nedvosmisleno osuđuje masovna zatvaranja i lažna suđenja kojima se nepravedno suđuju na zatvor oni koji su se usudili da progovore. Ovo je samo početak i nastavit ćemo da kažnjavamo pojedince odgovorne za ugnjetavanje kubanskog naroda. Brzina kojom su uvedene sankcije signal je da je malo vjerovatno da će Biden ubrzo ublažiti američki pristup Kubi. A Kuba je osudila neosnovane sankcije koje je Washington najavio protiv kubanskog ministra odbrane i poručila SAD-u da se bavi policijskom represijom i nasiljem na svojoj teritoriji. Odbacujem neosnovane i klevetničke sankcije vlade SAD-a protiv Alvara Lopeza Mijere i specijalne brigade. Sankcije su neosnovane i ovo je kršenje međunarodnog prava. Sjedinjene Države nemaju ni najmanje pravnog, političkog i moralnog da sankcionišu ljude širom svijeta. Delta varijanta COVID-19 jedan je od najzaraznijih respiratornih virusa za koji znamo, kazala je direktorica Američkog centra za kontrolu i prevenciju bolesti Rochelle Walensky i saopštila o novim slučajevima zaraženih i hospitalizovanih. Delta varijanta se širi nevjerovatno brzo i sada čini više od 83% virusa koji cirkuliše u Sjedinjenim Američkim Državama. To je jedan od najzaraznijih respiratornih virusa za koji znamo i koji sam vidjela u svojoj 20-godišnjoj karijeri. Oko 162 miliona Amerikanaca trenutno je vakcinisano protiv COVID-19. Područja sa niskom vakcinacijom bilježe najviše novih slučajeva, navela je Walensky, dodajući da 97% osoba koje su hospitalizovane ili su umrle nisu bile vakcinisane. Toplotni talas u jednoj od najhladnijih oblasti na svijetu izazvao je šumske požare i zaprijetio sibirskom gradu Jakutsku vazdušnom apokalipsom u vidu gustog otrovnog dima, upozoravaju službe za praćenje atmosfere. Visoki nivoi čestica, možda i hemikalija, učinit će jednom od najgorih globalnih zagađenja vazduha u istoriji. Lokalne vlasti upozorile su 320.000 stanovnika da ostanu u zatvorenom kako bi izbjegli zagušujući dim od požara koji bi mogli oboriti prošlogodišnji rekord.
Jakutski je najhladniji zimski grad na planeti, ali zbog globalnog zagrijavanja ljetne temperature ovdje rastu najmanje 2,5 puta brže od svjetskog prosjeka. O sportu Milosav Milatović. Milosave, danas zvanično otvorene olimpijske igre. Tako, Ivana, kreće zaista jedan sportski spektakl. Nakon što je koronavirus na godinu dana odgodio 32. ljetnje olimpijske igre, konačno je danas u Tokiju počela najveća svjetska sportska smotra. Bez prisustva publike uz brojne restrikcije na igrama su danas prodefilovale sve države kao i naša. Zastavu na otvaranju danas su nosili Jovan Karadičević i Draško Brguljana. Našu zemlju će predstavljati 33 sportista koji će pokušati da ostvare što bolje rezultate. A nakon sjajnog izdanja crnogorskih rukometašica u Londonu na olimpijskim igrama i osvojenog srebra na sljedećim u Riju, uslijedio je neuspjeh i ispadanje u grupi. Sada 9 godina kasnije od historijskog uspjeha, pred lavicama je novi izazov, Tokio. Mnogo debitantkinja uz par iskusnih igračica, tim koji sa klupe predvodi Bojana Popović traži put do novog uspjeha. Prvi meč je protiv Angole. Sa velikom željom sutra očekujemo taj meč, želimo da u to turnir uđemo maksimalno skoncentrisani i motivisani, ali isto s jednom dozom kontrole tog adrenalina i svega što prethodi prvim utakmicama na ovakvim velikim takmičenjima. Tako da je fokus da igračice pripremimo na najbolji mogući način psihološki, pored ovog svega što radimo na polju taktike, tako da svi smo stvarno željni da sve ovo krene, smo već dugo tu u selu. A bliži se i prvi meč vaterpolista, Ajkule žele medalje, u dobroj su formi, a pobjeda na startu protiv Australije mnogo bi značila pred nastavak takmičenja u grupi koja je izuzetno zahtjevna. Znamo zašto smo došli, to je ta prva utakmica sa Australijom. Imamo to je prvi duel koji je uvijek težak na samom startu. Oni su jako dobra ekipa, kvalitetna. Mi imamo svoje također kvalitete, ali korak po korak. Idemo to, iskusnija smo ekipa od njih na tim nekim pozicijama. Ja vjerujem da smo i te važnije meče igrali bolje. Ali eto, idemo korak po korak i nadam se kvalitetnom izdanju, a poslije i možda i nekoj pobjedi. Prelazimo na fudbal. Veliki neuspjeh crnogorskog šampiona, budućnost poražena od Toršavna sa Farskih ostrva sa čak 4-0 u prvom meču druge runde, kvalifikacija za Ligu konferencija. Prvak Crne Gore razočarao je na gostovanju na sjeveru Evropi i šansu za plasman u sljedeću rundu kvalifikacija doveo u domen teorije. Revanš sljedećeg utorka pod Goricom, ali je već sada jasno da će plavima trebati sportsko čudo za plasman u nastavak takmičenja. A fudbaleri Sutjeske remizirali su bez golova sa Makabijem iz Tel Aviva u prvoj utakmici drugog kola kvalifikacija za Ligu konferencija. Nikšićani su pružili odličan otpor favorizovanom rivalu i s aktivnim rezultatom otići će na revanš u Izrael. Makabi je na startu nastavka ostao sa desetoricom posle isključenja u trenutku kada je imao inicijativu koja je nakon toga prekinuta. Revanš za 7 dana u Tel Avivu. O sportu toliko. Sutra će na Balkanu biti promjenljivo oblačno vrijeme sa dužim sunčanim intervalima. Najtopliji grad bit će Tirana sa temperaturom do 36 stepeni. U Crnoj Gori u subotu bit će sunčano i toplo uz povremeno umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 10 do 22. Maksimalna dnevna od 24 do 35 stepeni. Temperatura mora kreće se od 24 stepena u Ulcinju do 27 u Herceg-Novom. U Podgorici sutra prije podne očekuje se malo do umjereno oblačno vrijeme, a tokom dana pretežno sunčano. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 22, najviša dnevna do 35 stepeni.
Vijesti dana još jednom. Zabranjene rad diskoteka i noćnih klubova do 2. avgusta, predviđeno novim epidemiološkim mjerama. Od tada i u ostale ugostiteljske objekte, samo uz uslov. Ugostitelji nezadovoljni građani smatraju da su diskriminatorski. U cijelosti vakcinisani ili su dobili prvu dozu vakcine, ili posjeduju negativan PCR test, ili posjeduju dokaz da su preboljeli koronavirus. Sam je možda mjera pretjerana s obzirom na podatke koje prikazuju javno. Niko iz vlasti nije umiješan u problem šverca cigareta, kazao vršilac dužnosti direktora uprave policije Zoran Brđanin na odboru za bezbjednost, od kog je većinom dobio podršku da i zvanično bude naimenovan za poziciju direktora te institucije. Tačno je da je registrovan i da je prijavljena krađa tih cigareta. I to je ono jedino što je za sada tačno. Zbog spornih naimenovanja direktora škola, ministarka prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesna Bratić biće saslušana 30. jula pred Skupštinskim odborom za prosvjetu. Inicijativu podržala opozicija i poslanica URE. Nije tehnička stvar. Kada razriješite, to je moje uvjerenje, a vrijeme će pokazati jesam li u pravu, svih preko 250 direktora obrazovnih ustanova na nezakonit način. Kuba osudila neosnovane sankcije koje je Vašington najavio protiv kubanskog ministra odbrane. Iz SAD-a odgovaraju. Ovo je samo početak i nastavit ćemo da kažnjavamo pojedince odgovorne za ugnjetavanje kubanskog naroda. Svečano otvoreno olimpijske igre u Tokiju, crnogorsku zastavu nosili Draško Brguljan i Jovan Karadičević. Sjutra sunčano i toplo uz povremenu oblačnost do 35 stepeni. Pratili ste centralni dnevnik. U nastavku među nama. Hvala vam na pažnji.